Trenutno u svijetu ima više od 100.000 napuštenih mačaka i pasa koji su zapravo bili ravnopravni članovi obitelji sve dok ih se nije napustilo i nemaju nikakav dom. Jeste li znali da se napuštanje mačaka i pasa širi tijekom cijele godine, osobito u vrijeme godišnjih odmora? Većina njih završi na ulicama pod kotačima automobila, a vrlo malen broj napuštenih pasa ili mačaka ne mogu pronaći novi topli dom. Napava životinje je odgovoran čin kojim dobivamo novog člana obitelji, te smo ga dužni paziti, maziti i voljeti. Učenici elektrostrojarske škole iz Varaždina jako dobro znaju kako treba brinuti o kućnim ljubimcima, a pokrenuli su i humanitarnu akciju za pomoć napuštenim životinjama smještenima u Varaždinskoj udruzi Spas. Neki ljudi smatraju da su životinje kao igračke, te ih odbacuju na ulicu kada im dosade. Mi mislimo da to nije tako, pa smo odlučili organizirati humanitarnu akciju Sretan pas u udruzi Spas, u kojoj prikupljamo donacije i za uzvrat dajemo kreativne predmete koje su učenici izradili, imamo i kolače i svašta, i ta prikupljena ostvarena zarada će biti onda donirana u udruzi Spas. Želimo prikupiti čim više sredstava, znači bilo dekica, bilo hrane, može i novca, čisto da pomognemo pesekima, jer stvarno peseki i mačke su zapravo bespomoćni, oni ne mogu sami voditi brigu o sebi, tako da odlučili smo se ove godine pokrenuti humanitarnu akciju direktno vezano za njih. Konkretno pokrenuo je 3G, ali sudjeluje i puno drugih razreda, sudjeluju i 1G i 1H i 2G i 2H i mislim da čak i 4G i 4. I stvarno dosta razreda se uključilo, svako donosi svoje radove i kad nismo mi tu na štantu su zapravo i drugi razredi, svi pomažu. U dobrotvornu akciju uključili su se i nastavnici. Izvolili bi profesoricu Rominu Dukši jer je to bila i njezina ideja i ona je krenula zapravo u realizaciju s nama. Odaziv je jako dobar, mi smo ovdje svaki veliki odmor i svaki veliki odmor skupljamo prihode. Za uzvrat ako neko donira uvijek damo neki mali poklon, mi smo i sami radili te poklone, tako da odaziv je stvarno jako dobar i nadamo se da će se tako i nastaviti. Neke od poklona za donatora izradila je Ana, koja se inače sa svojom obitelji bavi ručnom izradom nakita. Ja sam napravila makrame narkvice, to su narkvice od konca koje se plete, uz par metalnih privjesaka. Svaki privjesak može značiti nešto, na primjer dijete li na 4 lista kao sreća, onda zvjezdice kao božično i možda anđeli kao, pošto je grad Varaždina poznat po anđelima, zato su i anđeli na narkvicama. Sitni pokloni znak su zahvale svima koji žele pomoći napuštenim životinjama. Hvala svima koji su sudjelovali u dobrotvornoj akciji Sretan pas u udruzi Spas i hvala svakoj osobi koja je dala dobrotvorni prinos za ovu akciju. Mala dobročinstva čine Božić ljepšim i onima koji darivaju i onima koji primaju dar.